Popis poljoprivrednih gazdinstava u Srbiji, prvi nakon 1960. godine, počeo je danas. Do 15. decembra popisom će biti obuhvaćeno između 750 i 800 hiljada poljoprivrednih domaćinstava. Upitnik za popis je usklađen sa regulativama Evropske unije koje će i finansirati njegovo sprovođenje. U Srbiji je počeo popis poljoprivrede i poljoprivrednih gazdinstava, prvi nakon više od pola veka. Popisom će biti obuhvaćena porodična poljoprivredna gazdinstva, privredna društva, zemljoradničke zadruge, poljoprivredna preduzeća i preduzetnici koji se bave agrarom. Popis poljoprivrede će sprovesti 6200 popisivača, a kako je najavljeno iz Republičkog zavoda za statistiku, cilj je da ni jedan pedalj zemlje i ni jedno grlo stoke ne ostane nepopisano. Imajući u vidu da smo imali stvarno veliki broj kandidata za popisivače, nadamo se da smo odabrali najbolje, njih 94 je odabrano za rad u popisu poljoprivrede i u naredna 2,5 meseca oni će obići naše poljoprivredne proizvođače i izvršiti popis poljoprivrede. Načelnica Uprave za poljoprivredu Aleksandra Brzaković kaže da će popis pokazati, pored ostalog, koliko se ljudi u Srbiji bavi poljoprivrednom proizvodnjom, kolika je korišćena poljoprivredna površina i stočni fond, kao i to kakva i kolika poljoprivredna mehanizacija i koliko ima poljoprivrednih objekata, kolika je organska proizvodnja, proizvodnja u ribnjacima, kolika su područja pod šumama. Popis poljoprivrede 2012. godine je jedan od najvažnijih poslova koji nam sledi u budućem periodu i on je jako važan i kada su u pitanju evropske integracije Srbije i taj popis poljoprivrede treba da da zaista jedan detaljan pregled i koji će u mnogome doprineti donošenju budućih odluka i u vezi sa tim pozivamo sve poljoprivredne proizvođače da daju što preciznije, tačnije podatke kako bi naredne odluke bile zaista primenjive za budući razvoj poljoprivrede. Upitnik za popis je usklađen sa regulativom Evropske unije koja će i finansirati njegovo sprovođenje. U Republičkom zavodu očekuju da posle 1. novembra bude završeno oko 60% posla, a prvi rezultati, kako je najavljeno, bit će objavljeni u roku od 30 dana od završetka popisa. Popis poljoprivrede trebalo je da bude sproveden od 1. do 15. novembra prošle godine, ali je odložen jer za te namene nije bilo dovoljno novca u budžetu.